Drugi turnir u Kamenovu je uspešno završen, nagrade su podeljene i pored nevremena koje nas je zadesilo, sve je odrađeno kako treba do kraja. Turnir u Kamenovu je sinoć i zvanično završen. Ovo je drugi turnir po redu koji smo organizovali. Imali smo 16 ekipa prisutnih na borilačkom mestu. Ostale su 4 najbolje na kraju. Znači, najbolja ekipa je Pčelar Đorđević, što se sinoć i sinoćnoj utakmici dokazalo. U suštini turnir je održan u najboljem redu, bez ikakvih problema. Šta je to, recimo, što bi izdvojili kao značajno za ovaj drugi turnir, s obzirom da je to neka vrsta početka? Pa značajno, tu je sklop turnira je napravljen na organizaciji mladih ljudi iz sela uz pomoć mesne zajednice i Sportskog saveza Petrovac. Mi smo to donekle uspjeli da dovučemo da to bude donekle idealno organizovan turnir. Videli smo da su utakmice bile jako fair i korektne, ali žar borbe je naravno uvek bio prisutan. Koji igrač je bio najbolji? Pa da vam kažem nešto pošteno. Dosta bilo dobrih ekipa. Ekipe su bile, dosta dobrih igrača je prisustvovalo na ovom turniru. Najbolji igrač ove godine na turniru je bio Stefan Rakićević iz Petrovca. Najbolji strelac Nemanja Mišić i najbolji golman Blagojević Marko. I nagrade su vrlo bitne, značajne su. Koje su nagrade ove godine dodeljene? Prva nagrada je bila 120.000, druga nagrada je bila 50 i treća nagrada je bila 30.000. Četvrtu nagradu je bila za sljedeću godinu učešće gratis. Šta planirate za naredni period? Pa za sljedeću godinu planiramo da to još malo više omasovimo sa ljudstvom, znači da bude tu još ubačene i neke ekipe kao što su veterani. Onda i planiramo da ubacimo jedno, 2, 3, 4 ekipe mlađih kategorija, pionira ili kadeta. Šta znači to za mlade iz ovog sela? Šta znači to za vas kada ovako do kraja izvedete još jedan projekat? Pa i tim pokažemo da smo pobedili još jednom. Mladi ljudi iz sela su se pokrenuli, aktivirali prošle godine, organizovali taj prvi turnir koji je uspješno bio priveden kraju. Ove godine, uz otklanjanje nekih nedostataka koje smo uočili prošle godine, doveli smo također i drugi turnir do kraja. Turnir je prošao u najboljem redu, bez ikakvih incidenata. Ekipe su se takmičile fair, korektno. Na kraju smo došli posle 20 dana do završnice, podelili nagrade, kao što ste rekli, i uprkos lošem vremenu završeno je do kraja, podeljene nagrade, učesnici zadovoljni. Nadamo se da sljedeće godine napravimo i taj treći turnir sa par novih nekih inovacija, da bude još posećeniji i još bolji. Organizacija jedne ovakve sportske manifestacije nije ni malo jednostavna. Treba mnogi da učestvuju u tome. Šta bismo izdvojili, ko vam je sve pomogao da sve protekne u najboljem redu? Pa ove godine su mladi iz Kamenova, članovi fudbalskog kluba, i uz pomoć mesne zajednice uspešno izašli na kraj sa svim problemima i uspešno organizovali sve to. Znači, momci iz fudbalskog kluba su preuzeli na sebe odgovornost i organizaciju doveli do jednog dobrog nivoa. I da se osvrnemo kratko na mlade iz Kamenova, čime se sve bave, šta sve planiraju i kako ocenjujete njihov rad, ocenjujete danas? Pa mladi u Kamenovu generalno imaju aktivan život kroz funkcionisanje kulturno-umetničkog društva, fudbalskog kluba, imaju aktivno druženje, tako da Kamenovo može da se pohvali da je lepo organizovano što se tiče tog života kod mladih ljudi. Petrovac je nadaleko već poznat po organizaciji turnira u malom fudbalu, pogotovo u ovo vreme kada dođu ti letnji raspusti. Šta možemo da kažemo, kako sve teče ovaj put i kako je planirano da to ide do kraja? Pa za sada sve teče po planu, imamo dosta iskustva u organizaciji ovih turnira. Drago mi je zbog toga. Najave su ove godine kao i prethodnih godina da je dosta dobrih ekipa došlo. Neki su već odigrali, neke tek treba da odigraju, tako da još uvijek ne znamo kvalitet tih svih ekipa, ali po najavama trebalo bi da te ekipe budu kvalitetnije u odnosu na ekipe koje su igrali prošle godine.
Rekli smo na početku turnir drugi u Kamenovu, treći je bio u Malom Laulu. Skoro sva mesta u opštini Petrovac na Mlavi bukvalno organizuju turnire. Koliko turnira ima i šta u stvari to znači za Sportski savez za sport u opštini Petrovac na Mlavi? Pa Sportski savez podržava sve sportske manifestacije, pogotovo te turnire malog fudbala koji se održavaju, što kažu, u našem okruženju. Drago nam je da je tako da veliki broj sela uzima učešće i organizaciju turnira. Drago nam je da su ti turniri uglavnom uspešni i dobro organizovani, okuplja veliki broj ekipa i drago nam je da su klubovi i mesne zajednice koje organizuju te turnire zadovoljni sa na kraju što kaže obavljenog posla i nakon organizacije turnira. I moramo kratko da se osvrnemo na turnir koji je u toku, jedan od najvećih i najboljih u Srbiji, turnir u Petrovcu na Mlavi. Kakvi su rezultati do sada odigranih utakmica i šta očekujete do kraja, kada je u pitanju kvalitet? Pa vidite, bilo je u prvom krugu par iznenađenja, znači bit će par ekipa koje su onako, kako bih rekao, manje, što su outsideri iz drugog plana, su onako iznenadili neke kvalitetnije ekipe, ali Bože moj, sve je to prvi krug, znači ove, što kaže, kvalitetne ekipe su uglavnom svoju, što kaže, ekipu i formu pripremili za samu završnicu, tako da je to sve moguće u tom prvom krugu, uvijek se to dešava i često se dešava, ali sve to dođe na svoje mesto kad dođe završnica, tada dolaze najkvalitetnije ekipe sa punim sastavima i onda tu dođe do izražaja taj kvalitet i tu se uglavnom vidi ko je najbolji.